Zbog korone, privreda Nišavskog, Pirotskog i Topličkog okruga imala je prošle godine obim spoljno-trgovinske razmjene manje za 3,8% u odnosu na 2019. Prevedeno u novac, kompanije iz tri okruga su prošle godine ostvarile spoljno-trgovinsku razmjenu od 2,61 milijardu evra. Međutim, u okviru te razmjene ostvaren je i suficit u pogledu odnosa izvoza i uvoza. Ako analiziramo detaljnije podatke, naš region je u suficitu 584 miliona evra, što je svakako jedan od boljih rezultata koje smo postigli u prethodnim godinama. Šta to znači? To znači da je pokrivenost uvoza izvozom u našem regionu bila u plusu. Za razliku od nekih drugih regiona koji su imali, da kažem, deficit u spoljno-trgovinskoj razmjeni. Tokom epidemije najviše su stradale kompanije u sektoru usluga zbog toga što je korona imala najviše uticaja na kretanje ljudi, a to se odrazilo na ugostiteljstvo, turizam i saobraćaj, objašnjava Matejić. Napominjem, sektor industrije i sektor poljoprivrede i pored poteškoća koje su naravno imali, su uspjeli da održe nivo poslovanja ili neznatno malo u blagom padu, a što se tiče sektora usluga, delatnosti koje sam malo pre naveo, oni jesu u problemu, međutim država je dala odgovor i za to i pomogla i taj sektore i nadam se da će i nadalje to činiti. Matejić podsjeća da su u toku konkursi za finansijske podsticaje firmama za otvaranje novih radnih mesta, za sufinansiranje podsticaja za povećanje zaposlenosti iz gradskih i opštinskih budžeta izdvojeno je oko 900 miliona dinara.